Наша баня. Права оаза мира. Moderna ustanova socijalne zaštite za stara i odrasla lica. U raskošnom okruženju i prelepom ambijentu. Opremljena luksuznim smeštajem i najsavremenijom opremom. Najbolji uslovi da naši najmiliji provedu zlatno doba. Kvalitetno, spokojno, u druženju i uživanju. Stručno medicinsko osoblje pruža najviši nivo nege i kontinuiranu psihosocijalnu podršku u svakom trenutku. Kompletan tim je na raspolaganju svakom korisniku i prati sve njihove potrebe i želje. Pravi izbor za naše bake i deke. Naša banja. Neka i starost bude radost. Ministarstvo unutrašnjih poslova nedavno je saopštilo da će u periodu od 11. do 17. marta sprovoditi akciju pojačane kontrole saobraćaja. Fokus je, prema podacima MUP-a, stavljen na korišćenje sigurnosnog pojasa i prevoz dece. Iz Uprave saobraćajne policije u Kraljevu navode se i podaci o broju prekršaja tokom prva dva dana akcije. Na teritoriji koju pokriva saobraćajna policijska ispostava Kraljevo otkriveno je ukupno 306 saobraćajnih prekršaja, od čega 69 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa, odnosno nepravilnog korišćenja sigurnosnog pojasa kako od strane vozača, tako i od strane putnika u vozilu na prednjim i zadnjim sedištima. Zatim 40 prekršaja korišćenja mobilnog telefona za vreme vožnje i 3 prekršaja nepropisnog prevoza dece. Kako se navodi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, biće preduzete sve zakonske mere prema onima koji za vreme vožnje ne budu koristili sigurnosne pojaseve na prednjem i zadnjim sedištima, kao i prema onima koji decu prevoze na nepropisan način. Podaci pokazuju da samo 17% putnika koristi pojas na zadnjem sedištu. Rezultati najnovijih istraživanja koje je sprovela Agencija za bezbednost saobraćaja pokazuju da je u Srbiji procenat korišćenja pojasa na prednjim sedištima oko 85%, a na zadnjim 17%. Istovremeno, svega 60% roditelja prevozi svoju decu u vozilima na zakonom propisan način. U cilju smanjenja broja saobraćajnih nezgoda i posljedica koje one stvaraju, apelujemo na sve vozače da poštuju saobraćajne propise, da svoje učestvovanje u saobraćaju shvate krajnje ozbiljno, da se ponašaju savjesno i odgovorno kako bismo svi zajedno doprinjeli očuvanju stanja bezbednosti, odnosno njegovom unapređenju. Akcija Ministarstva unutrašnjih poslova traje do 17. marta i sprovodi se u 30 evropskih zemalja članica mreže saobraćajnih policija Evrope Roadpol.